U sportsko-rekreativnom centru Borići izgrađena je eko-učionica na otvorenom. Cilj je organizovanje projektnih i vannastavnih aktivnosti kao i boravak đaka u prirodi. Prema riječima direktora Ustanove za sport Emira Mehmedovića, učionica ima veliki značaj za djecu. Namijenjena je đacima, studentima kao i organizacijama koje će kroz brojne edukativne projekte boraviti u njoj. Ističe da je u planu izgradnje još jedne ovakve učionice na najkojoj od brojnih atraktivnih lokacija u gradu. Borakom u prirodi djeca razvijaju zdrave stilove života, stiču svijest o značaju i očuvanju životne sredine. U saradnji sa Razvojnom agencijom SEDA, ovaj projekt realizovala je Ustanova za sport Novi Pazar uz pomoć mještana naselja Bukreš. Želimo da u narednom periodu još jednu učionicu instaliramo na nekoj od pozicija koje će nam biti interesantne. Ovu smo realizovali uz pomoć Razvojne agencije SEDA i želim posebno da napomenem uz pomoć brojnih komšija koji stanuju blizu ovog sportskog centra, koji su i doprinosili razvoju ovog sportskog centra. Crtam celu šumu. Hoću da probam da nacrtam prirodu. Kako je bilo tebi sa drugarima danas ovdje? Ili lepše ovdje ili u školi? Ali iskreno da mi... Ovdje je lepše zato što ima čistog vazduha i više ima prirode.